Nalazimo se na trgu Bečarca u Pleternici, jedinstvenom na svijetu zapravo, na kojemu prije nekoliko dana otkrivena skulptura Friedrichu Salomonu Krausu, pleterničaninu iz 19. stoljeća. Tko je on bio i zašto je važan i znamenit upravo za trg Bečarca i Bečarce općenito, doznajte u nastavku. Friedrich Salomon Kraus bio je etnolog, povjesničar, filolog i seksolog, koji je rođen 1859. godine, navodno u Požegi, ali postoje nekakve indikacije da je rođen i u Pleternici, s obzirom da mu je majka bila pleterničanka i s obzirom na to, zato smo ovdje postavili skulpturu Friedricha Salomona Krausa. On je zapravo bio jedan neobični etnolog koji je sakupljao sve ono što njegovi kolege etnolozi nisu skupljali. Dakle, ono blago koje su drugi etnolozi smatrali nebitnim. Tako da je Friedrich Salomon Kraus sakupio brojne bečarce erotskog karaktera sa područja Pleternice, Požege i cijele Slavonije. Samo ime ovog čuvara baštine svoga vremena govori nam da je riječ o osobi stranog porijekla. Da, on je zapravo bio Židov koji se kasnije preselio u Austriju sa svojom obitelji. Njegov otac bio je židovski trgovac robom koji je poslovao u Požegi. Skulptura je inače rad akademske kiparice Tatjane Kostanjević. Postavljena je u organizaciji javne ustanove Pleternica u suradnji sa gradom Pleternicom, poduzetničkim centrom i gradskom turističkom zajednicom, uz podršku triju lokalnih folklornih društava, Orljava, Svilenka i Zavičajni kut Drama. Naime, ova skulptura je nastala iz jednog velikog projekta, to je projekt Svijet Graševine, koji je zapravo punog naziva Svijet Graševine, Spahijski podrum, Muzej Bečarca i brendiranje. To je veliki projekt, 65 milijuna kuna, od čega čak 30 milijuna kuna odlazi zapravo na izgradnju i opremanje našeg Muzeja Bečarca i niz popratnih aktivnosti, od kojih je samo jedna u nizu, znači postavljanje ove skulpture Krausa. Upravo građa koju je sakupio Friedrich Salomon Kraus bila je jedna od misli vodilja za ovaj Muzej Bečarca, tako će se i njegova građa ovdje pronaći. Postavljanjem njegove skulpture, ističe gospođa Hoffman, cilj je bio privući pažnju posjetitelja. Koje god doba dana ili noći prođete ovim trgom, uvijek ćete sresti poznata lica, slučajne prolaznike, ali ono što je zanimljivo zapravo je da kad god se ovdje prošetali, dočekat će vas od ovog dana zapravo Kraus na ovim tribinama. I ono što volimo reći, zapravo njegova poza to pokazuje, on je zapravo ovdje da bi osluškivao vaše bečarce. Tako da slobodno mu priđite i prišćapnite mu neki svoj bečarac. Bečarac je inače od 2011. uvršten i na UNESCO popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva, a od ove jeseni bit će od zaborava čuvan i u jedinstvenom na svijetu Muzeju Bečarca u Pleternici.